Knjaževac je juče bio domaćin međuokružnog sportskog takmičenja za učenike osnovnih škola uzrasta od 1. do 4. razreda. Dečaci su se nadmetali u fudbalu, a devojčice u igri između dve vatre. Mi danas imamo finalna takmičenja 9 ekipa u malom fudbalu i 8 ekipa u igri između dve vatre. Trenutno su u pripremi završna finalna takmičenja gde ćemo dobiti pobednike, uručiti vredne nagrade i priznanja najboljim ekipama i pojedincima u ovom takmičenju. Inače da kažem, ovo su tradicionalni susreti učenika od 1. do 4. razreda, znači 14. turnir u malom fudbalu i drugi u igri između dve vatre. Deca se izuzetno lepo osjećaju u Knjaževcu, izuzetno su dobro primljena i ovde se vodi velika, da kažem, briga o njima. Vidi se da je škola preduzela sve potrebne mere da kao domaćin zadovolji sve njihove želje i potrebe. U organizaciji takmičenja učestvovale su sve tri osnovne škole sa područja opštine Knjaževac. Škola domaćin finalnih takmičenja bila je osnovna škola Vuk Karadžić. Mi smo se par dana pripremali oko te organizacije. Cilj nam je bio da zaista budemo dobri domaćini, da deca koje dolaze iz nekoliko gradova iz Srbije se osjećaju prijatno. Čitavog dana su ovde, imali su sportska takmičenja, deo takmičenja je bio u našoj školi, deo takmičenja u hali sportova u Kaparu. Proteklo je sve, čini mi se, u najboljem redu. Evo, sada čekamo finalne utakmice. U finalnim mečevima ostvareni su sledeći rezultati. U fudbalu prvo mesto pripalo je osnovnoj školi Kole Rašić iz Niša. Drugi su bili učenici osnovne škole Stefan Nemanja iz Niša, a treći takođe Nišlije, učenici osnovne škole Mika Antić. Četvrti su bili Knježevčani iz osnovne škole Kaplar. U igri između dve vatre najuspešnije je bila osnovna škola Nikodije Stojanović Tatko iz Prokuplja. Druga je osnovna škola Duško Radović iz Niša, treća osnovna škola Radoje Domanović, takođe iz Niša, dok je četvrto mesto pripalo domaćinima, osnovnoj školi Vuk Karadžić.